Mostarski sajam jedan je od najznačajnijih događaja ovog tipa u regiji. Ove godine slavi svoj 25. rođendan. Oko 800 izlagača iz preko 30 zemalja ove godine predstavit će se u narednih 5 dana. Sajam je otvorio premijer Hrvatske Andrej Plenković u prisustvu mnogobrojnih visokih zvaničnika iz Bosne i Hercegovine, ali i regije. Svečanom otvaranju prisustvovali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijer Federacije Nermin Nikšić, predsjednica Vijeća ministara Borjana Krišto, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijer Republike Srpske Radovan Višković i mnogi drugi. Otvaranje sajma pratila je kolegica Sane Lagaković. Zemlja domaćin Međunarodnog sajma privrede u Mostaru po drugi put je Hrvatska. Stoga je sajam otvorio hrvatski premijer Andrej Plenković, koji je kazao da je Bosna i Hercegovina druga zemlja po ulaganjima iz Hrvatske, dodavši da je prošlogodišnja robna razmjena između Hrvatske i Bosne i Hercegovine iznosila 4 milijarde eura. Druga ste zemlja u koju hrvatske kompanije ulažu. Isprepletenost i povezanost naše dvije zemlje i geografska je takva da nema praktički važnog prometnog pravca, a da nije vezan za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Sajam privrede je postao brend Mostara, kazala je predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, ali dodala je i snažni pokretač ekonomskog razvoja Mostara i cijele Bosne i Hercegovine, pa i regije. Neka i ovaj sajam bude inspiracija i podstrek za sve nas da u svijetu koji se neprestano mijenja ostanemo otvoreni za nove ideje, iskoristimo prilike koje nam se pružaju i nastavimo zajedno raditi na stvaranju sinergije koja će nas sve voditi ka prosperitetnoj budućnosti. Na Mostarskom sajmu tradicionalno se predstavljaju proizvodi iz metalske i građevinske, poljoprivredne, prehrambene, automobilske i drugih industrija. Ivan je stigao iz Zagreba kako bi ostvario dodatne poslovne veze. U kratkom vremenu može se odraditi puno sastanaka. To je prednost tog sajma i mi smo zadovoljni. Uvijek je duh dobar ovdje na Mostarskom sajmu. Raspoloženje, taj jedan duh je stvarno za poželjete. Tokom trajanja sajma bit će održane i podsajamske manifestacije, sajam turizma, sajam vina i te tehnologija, a planirani su i međunarodni poslovni susreti. Sajam će biti otvoren do subote 20. aprila. Kao i prethodnih godina, na marginama sajma održani su bilateralni susreti zvaničnika iz Bosne i Hercegovine i regije. Predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto razgovarala je sa Miroslavom Lajčakom, posebnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana. Krišto je zahvalila Lajčaku na njegovoj konstantnoj podršci u procesu evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Nametanje izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine od strane visokog predstavnika Kristijana Šmita nazvala je iznenađujućom reakcijom zbog koje, kaže, prekinut rad koalicije na državnom nivou. Prije same ceremonije otvaranja sajma u zgradi Hrvatskog narodnog sabora u Mostaru, Plenkovića su dočekali predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i HNS-a Dragan Čović te predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto. Dakle, sajam je svečano otvoren, trajaće narednih 5 dana, odnosno do subote 20. aprila. Iz Mostara za ovo javljanje toliko.